Dobar dan, ja sam Irina Damljanović. Ovo je nastavak priče o nervnom sistemu. Ovo je deo priče, odnosno se na ono od čega se sve nervni sistem. Dakle, osnovna jedinica građe nervnog sistema jeste neuron, odnosno nervna ćelija, on proizvodi nervni impuls, o tome više u ovom prvom videu o nervnom sistemu. E sada, svi ti neuroni, zajedno skupljeni kao u neki buketić u neke snopove, obavijene su raznim opnama i oni svi tako zajedno čine nerv. Znate ono kad kažu ide mi nešto na nerve, e pa to su ti nervi. Kao i sve ćelije da bi živele, njihima je potreban kiseonik i hrana, pa tako i ovuda kroz nerve prolaze i nekakvi krvni sudovi koji ishranjuju ove nervne ćelije. Dakle, ako uzmemo da ova slika celokupnog našeg nervnog sistema, možemo da razlikujemo neka dva dela. To je centralni nervni sistem, centrala koja ima mozak, za centralu ima mozak i kičmena moždina, i periferni nervni sistem su svi ostali nervni. Periferija je u stvari ono što je sa strane, ono što je suprotno od centra, tako je i ovaj peripheral nervous system, kao što se kaže da neko živi na periferiji grada, znači ne živi u centru. E sad, taj centralni nervni sistem šta radi? Kao nekakav kompjuter, on obrađuje podatke koje mu stignu i šalje naredbe šta da se preduzima. Prvi deo je mozak. I sada meni se jako svidala ova podela delova mozga. Ovaj crveni deo nazvali su reptilski, odnosno gušterski mozak. Zašto? Pa to je najprimitivniji deo mozga, najprimitivniji u smislu te delove mozga imaju i neke druge životinje, jer on se bavi samo, znači on deluje na osnovne životne funkcije kao što je disanje ili kao što je rad srca, u stvari bavi se osnovnim preživljavanjem. Ovaj plavo obojeni deo je već malo napredniji deo mozga, njega zovu sisarski mozak ili miši, na primjer, zato što u njemu se obavlja pamćenje, onda on je sposoban da procenjuje opasnost u kojoj se nalazimo, ne samo da reaguje već kada opasnost naiđe, i u njemu su smeštena, da kažemo, i osjećanja. I ovaj poslednji deo mozga, a i najveći, nazivamo ljudski mozak, jer tu se rešavaju problemi, tu su centri za maštu i stvaralaštvo, kulturu i društveni život i sve ono što ljude čini ljudima. Nije baš udžbenička podela, ali je ovo nešto što meni izgleda jako smisleno i logično i samim tim lakše za pamćenje, ali da bih se odužila udžbenicima, evo i ove podele na produženu moždinu, most, srednji mozak, međumozak, veliki mozak i mali mozak. A ko bi hteo da se zanima gde se tačno nalazi koji centar, u kom delu, evo može da ode na ovaj link i da detaljno izuči ovu sliku. Sljedeći deo centralnog nervnog sistema jeste kičmena moždina. Znači, ona je sad snop nerava, znači mnoštvo nerava koje prolazi kroz kičmeni stub, i na svakom kičmenom pršljenu ona se u stvari grana, u stvari pušta jedan svoj krak da odlazi u određeni deo tela. I ona je odgovorna za refleksne reakcije, o tome isto više u onom prvom delu priče o nervnom sistemu. I ovdje je samo jedan prikaz. Plavom bojom su obeleženi oni delovi tela koji ostaju paralizovani, znači bez mogućnosti da osjećaju dodir i da se pokreću u slučaju da se kičmeni stup, zapravo kičmena moždina, povredi na ovom ili nekom od ovih nivoa. Znači, u zavisnosti od toga gde je povreda, sve ono niže ostaje paralizovano. E sada dolazimo do perifernog nervnog sistema, koga čine razni nervi. Moja asocijacija i neka onako veza jeste ovako jedna mreža autoputeva koji sakupljaju i prenose podatke, samo u ovom slučaju, ne od grada do grada, već od čula ka centralnom nervnom sistemu i od centralnog nervnog sistema ka mišićima i uopšte organima koji reaguju na određenu promjenu. Znači, peripheral nervous system. Šta tu spada? Rekli smo nervi. Pa to su pre svega ovi osjećajni nervi koji prenose informaciju od čula do centra, da li u kičmenoj moždini ili u mozgu. Onda imamo pokretačke nerve koji prenose informaciju od centra prema efektoru, bio to neki organ ili mišići. I mešoviti nervi, već im sama reč kaže, evo vidimo ovde gde istom stazom nekako putuje i osjećajni i mešoviti nerv. E sada, pošto su čula toliko posebna i nervne ćelije u njima toliko specijalizovane, neki posmatraju sasvim odvojeno kao čulni nervni sistem, te ćemo se mi time baviti u nekim odvojenim lekcijama.
A ono što imamo kod kao nastavak na ove pokretačke nerve, imamo telesni nervni sistem. On se odnosi na ono što je voljno, znači na one nerve koji idu iz voljnih centara i u stvari na voljne pokrete mišića. S druge strane imamo pokrete, odnosno mišiće koje reaguju nezavisno od naše volje, njih kontroliše autonomni, odnosno vegetativni nervni sistem. Ja se zaista izvinjavam na ovoj količini novih termina i lomljenju jezika. No šta je tu je? Dakle, oni kontrolišu rad srca, rad pluća, želuca, creva i tako dalje. Da bi stvar bila još komplikovanija, taj sad autonomni nervni sistem, odnosno ono što je nezavisno od naše volje, ima neke svoje kao dve brigade. Ima parasimpatikus i simpatikus, odnosno parasimpatički i simpatički. E sad, ovi jedan simpatički, ovde su tačkicama označena mesta odakle kreću ti nervi, a ovde su zelenim tačkicama označena mesta odakle kreću ovi parasimpatički nervi. E sada, da vidite koliko je stvar komplikovana. Ovi utiču na skupljanje zenica, ovi na širenje zenica. Ovi ubrzavaju rad srca, ovi usporavaju rad srca. Ovi šire disajne puteve, ovi sužavaju disajne puteve. E da bi cijela ta komplikacija bila jednostavnija, mislim da je ova slika, simbolička, mnogo bolje predstavlja šta zapravo parasimpatikus i simpatikus rade, odnosno nervi koji su tu uključeni. Ovdje imamo jednog doktora koji je potpuno opušteno živi. Njegov nervni sistem omogućava da on lagano svari u svoju kaficu i da obavlja fiziološke potrebe, znači da odlazi u toalet. Rad srca mu je usporen, on lagano diše. Za razliku od njega imamo ovog doktora koji je pod stresom, koji se bori za život i smrt. To jest, bori se na život i smrt. I njegov puls je ubrzan, znači srce ubrzano radi, zenice su sužene, on nema mesto za glad ili za odlazak u WC i to je ono što obavlja simpatički nervni sistem. Na vašu i moju sreću, jedan i drugi non stop rade i uspostavljaju nekakvu ravnotežu, a ta ravnoteža, evo još jednog novog termina, zove se homeostaza, i u zavisnosti od toga kakva nam je životna prilika, ta ravnoteža se uspostavlja, pa je dominantniji jedan ili drugi. Hvala im u Bogu. Dakle, nervni sistem i njegovi delovi sastoji se od nerava koji su opet sačinjeni od neurona. Imamo centralni i periferni nervni sistem. U centralnom nervnom sistemu imamo mozak i kičmenu moždinu, a periferni nervni sistem koji je sačinjen od ovih perifernih nerava imamo kod njih pokretačke i osjećajne nerve i naravno ove mešovite. Čulni nervni sistem koji je potpuno odvojena priča i u okviru ovih pokretačkih nerava imamo telesne nervni sistem koji pokreće ove voljne mišiće i autonomni, odnosno vegetativni nervni sistem koji pokreće glatke mišiće koji su u okviru organa, a u okviru tog autonomnog imamo simpatički i parasimpatički nervni sistem koji teže da nas održe u ravnoteži, odnosno u homeostazi. Fuf, nadam se da nije bilo previše.